rekao bih da protiv pandemije tu uz vas, da nikakvine vakcina, to je rezultat jednog, naime, naša su snažna uvjerenja da... I believe today is a good day. Danas je zaista, evo, dobar dan za Bosnu i Hercegovinu, dobar dan za Evropsku uniju u kontekstu naše zajedničke borbe, rekao bih, protiv pandemije COVID-19. Današnje prisustvo i komesara Varhelija i moje je, rekao bih, zaista jedan snažan pokazatelj da smo tu uz vas, da nikako ne odustajemo i da nastavljamo zajednički uz vas i u narednom periodu. Ja se naravno koristim priliku da se zahvalim komesaru i da naglasim sa svoje strane da su ove količine vakcina zaista rezultat jednog zajedničkog evropskog napora na kojem smo svi evo radili. Kada su nas iz Team Europe početkom godine kontaktirali i sa upitom da li je Austrija spremna da preuzme vodeću ulogu u koordinaciji cijelog ovog procesa nabavke vakcina, mi smo zaista bez razmišljanja i odmah prihvatili tu ponudu iz razloga koji su očigledni. Naime, naša su snažna uvjerenja da naša sigurnost i itekako ovisi o sigurnosti cijelog okruženja, da naša dobrobit ovisi o dobrobiti ostatka regiona i okruženja. U konačnici preko 200.000 građana, onih koji žive u Austriji, imaju porodične veze sa Bosnom i Hercegovinom. U svim aktivnostima vodili smo se jednim jednostavnim i principom, a koji glasi da niko nije siguran dok svi ne budu sigurni i bezbjedni. Evo, ja vas uvjeravam još jednom, sa naše strane mi smo tu svakako da sa ovim aktivnostima i pomoći nastavimo u narednim mjesecima.